U dvije akcije pripadnika policijske stanice u Višegradu juče su uhapšena dva lica koja su ilegalno prevozila migrante iz Sirije. Prilikom hapšenja jednog vozača pružen je otpor policajcima. Prvi incident se desio u selu Mušićima kod Višegrada, gdje su policajci zaustavili vozilo u kome su se nalazili migranti. Vozač automobila nije stao, već je nastavio kretanje nesmanjenom brzinom. Za njim je organizovana prava filmska potjera policijskim vozilom. Potjera je trajala od mjesta Mušići do mjesta Dobrunska rijeka, gdje je razdaljena nekih 20-23 km. Dakle, lice nije želilo i htjelo da stane na zakonito zaustavljanje putem svjetlosnih zvučnih signala od strane policijskih službenika, nije želio da stane, te jednom, moram reći, veoma efikasnim i profesionalnim načinom od strane policijskih službenika koji su bili angažovani tim poslovima, to vozilo zaustavljeno, gdje nije dakle nastupila neka veća šteta obzirom na okolnosti samog događaja dužine trajanja same potjere. Prilikom hapšenja lica povrijeđena su dva policajca. Naša dva policijska službenika su hospitalizovana u bolnici u Foči. Već jutro su oni otpušteni tamo. Oni su povrijeđeni prilikom vršenja dakle, službenih radnji iz naše nadležnosti. Tačnije, lišenja slobode lica koje je pružalo aktivni otpor, dakle upotrebom fizičke snage. Drugi slučaj krijumčarenja migranata otkriven je u ulici Ive Andrića, gdje je uhapšen vozač koji nije pružao otpor. Nad uhapšenim je provedena kriminalistička obrada, a migranti su predati službi za strance u Sarajevu.